Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Infoplus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a u nastavku gledamo vijesti dana koje su obilježile 5. avgust. Novi slučaj iskorišćavanja maloljetnika za pornografiju. Kotoranin Ik nedavno je uhapšen zbog sumnje da je iskorištavao maloljetnike za pornografiju, te da je izvršio obljubu u odnosu na više djece uzrasta do 14 godina. Da li se ova situacija mogla spriječiti i kakve su pravne posljedice, pogledajte u prilogu koji slijedi. Doktor pravnih nauka i advokatica Nina Radulović za Adria televiziju pojasnila je o kakvim krivičnim djelima je riječ. Po pitanju su 3 krivična djela, dakle to je obljuba sa djetetom mlađim od 14 godina, definisana članom 206 krivičnog zakonika Crne Gore, zatim nedozvoljene polne radnje iz člana 208 krivičnog zakonika i iskorišćavanje djece za pornografiju iz člana 211 krivičnog zakonika. Dakle, u čemu je razlika između obljube djeteta mlađeg od 14 godina, to je zapravo jedan klasičan seksualni odnos u pravom smislu te riječi, a sve mimo toga su ove nedozvoljene polne radnje. Radulovićeva se dotakla izmjene i dopuna zakona o dječjoj pornografiji, te podsjetila koji sve oblici ovakvih nedozvoljenih radnji postoje. I imamo ovo krivično djelo iz člana 211, a to je dječja pornografija koja podrazumijeva 3 oblika, a to su da se djetetu prikazuje bilo kakav ili pokazuje bilo kakav sadržaj pornografske prirode, ili ova 2 sljedeća oblika, a to je da je dijete objekt, da je ono iskorišteno u proizvodnji sadržaja pornografskog karaktera, odnosno da je takav sadržaj pornografskog karaktera stavljen u promet. Poseban akcent stavlja na neadekvatnu reakciju policije, ističući da je i nepostupanje i neobavljanje predviđenih dužnosti također krivično djelo. Informacije koje smo imali priliku da pročitamo sa raznih portala da je klub i naročito policija da su ignorisali slučaj su zabrinjavajuće. Ja bi se kao pravnik naročito posvetila ovoj priči oko reakcije policije koja se ogradila od čitavog slučaja i pozvala građane da ovakve slučajeve prijavljuju. To je nešto što je potrebno zaista preispitati jer je policija, njen je posao, između ostalog, jedan od osnovnih poslova nije samo preduzimanje istražnih radnji, nego i zaprimanje ovih krivičnih prijava. A i nepostupanje je također krivično djelo, dakle to treba da se provjeri. Nije izostao ni osvrt na reakciju uprave kluba koja je, prema mišljenju Radulovićeve, trebala da pokaže veći stepen odgovornosti i empatije. A s druge strane, određivanje kluba, pa klub kao pravno lice, dakle, ono nije odgovorno za radnje krivično-pravnog karaktera koje preduzimaju njegovi zaposleni, ukoliko se radi o zaposlenom licu. Međutim, sve te ustanove, naročito ustanove koje se bave pedagoškim radom, uključujući i sportski pedagoški rad, i imaju povećani stepen odgovornosti, dakle obavezu da ovakva krivična djela, odnosno sumnje na izvršenje sličnih krivičnih djela prijavljuju.